Prvi Karlovački. Radio koji sluša tebe. Radio savjetovalište. Dobar dan, poštovani slušatelji Prvog Karlovačkog. Evo i ove srijede ste u emisiji Radio savjetovalište. Ja sam Ivan Delić iz obiteljskog centra. Kao što znate, u današnjoj emisiji ću govoriti o jednom psihologu koji se zvao Maslov i on je napravio jednu piramidu, odnosno hijerarhiju ljudskih potreba, a zapravo se radi o tome, dakle, kako se bolje osjećati, odnosno kako bolje samorealizirati, dakle, životne ciljeve. Prije nego što krenem na tu temu, samo da napomenem da sve aktivnosti obiteljskog centra od listopada 2021. godine do listopada 2023. godine su financirana sredstvima Europskog socijalnog fonda 85% i 15% sredstvima državnog proračuna Republike Hrvatske. Evo, znači, spominjao sam na početku, dakle, Maslovljevu piramidu potreba, dakle, i zapravo da bi se bilo koja osoba osjećala dobro, dakle, u vlastitoj koži, dakle, da bi se samo realizirala, odnosno samo aktualizirala, treba imati način, dakle, kako ostvariti životne ciljeve. Kada bi to bilo tako jednostavno, zapravo onda bi svatko ih jako lako definirao, jako lako ostvario, ali zapravo u praksi vidimo da to ne ide zapravo baš tako jednostavno, ali postoje neka pravila zapravo koja otprilike vrijede za sve ljude na svijetu. Pa onda jedna od krilatica koja zapravo je uvijek nekako aktualna u knjigama samopomoći, popularnoj psihologiji i slično, je da ljudi trebaju biti pozitivni. E sad, tu dolazimo do one uzrečice da li je čaša do pol puna i do pol prazna. Naime, zaista postoji razlika između ljudi, dakle, koji gledaju svijet optimističnije ili pesimističnije, i sama ta bazična, taj početak zapravo i taj zapravo, da tako kažemo, uštimavanje percepcije na pozitivu ili na negativu bazično ima značajan utjecaj, dakle, na naš imunološki sustav, a time, dakle, i na funkcioniranje cijelog organizma. Drugim riječima, dakle, ako smo bazično okrenuti više pozitivnim stvarima i ako smo bazično, trudimo se, dakle, da optimističnije gledamo na cijelu situaciju životnu, tada je i velika šansa da ćemo zapravo kroz sve životne teškoće lakše proći. Ovdje ne govorimo o objektivnosti neke životne situacije. Dakle, objektivnost situacije, ona postoji, objektivna je, mjerljiva je, možemo ju prihvatiti, ali naš osobni stav u bilo kojim segmentima života značajno utječe, dakle, na te naše odluke i na taj pozitivan stav. Drugim riječima, nije nimalo nebitno da li se pozitivno orijentiramo u rješavanju životnih teškoća ili negativno. To znači zapravo da sami sebe trebamo bodriti, bez obzira na to kakva je situacija. Hvala Bogu, ako je situacija dovoljno dobra, da nam ne treba puno energije, puno vremena, kreativnosti, puno usmjerenosti ka cilju, super. Ali ako nam treba, dakle, taj osobni stav je jako bitan. Zatim, također, načelno razmišljanje o zdravstvenom statusu. Zdravlje, ako smo imali na neki način sreću da se rodimo bez nekakvih težih bolesti i ako nam je zdravstveni status relativno uredan, velika većina ljudi ne zna cijeniti situaciju kada im je dovoljno dobro. Mi znamo otprilike, u grubo, da je u općoj populaciji od 100 ljudi da imate desetak ljudi sa invaliditetom različitog stupnja. Naša županija čak je dosta visoka po tome. Kod nas se čak u pojedinim dijelovima županije postotak invaliditeta, dakle, na 100%, penje čak i na 15%, među kojima smo i u vrhu, recimo, Republike Hrvatske. Drugim riječima, dakle, mi opet možemo vlastitim stavom investirati u zdravlje na pozitivan način. Dakle, bez obzira na situaciju kakvo nam je zdravlje, dapače, ako nam je zdravlje lošije, ako nam je zdravlje
na neki način oštećeno ili ako imamo više rizike za zdravstveni status, tada je izrazito bitno, dakle, vlastiti stav prema zdravlju i ono što možemo sami napraviti. Ja bih rekao, uvijek se tu radi o sinergiji s jedne strane medicine i onoga što nam sugeriraju liječnici ili uzimanje terapije ili načina životnog stila, ali je jako bitan taj način životnog stila i kako se sami odnosimo prema bilo kojoj bolesti, odnosno prema svom ukupno zdravstvenom statusu. Čak i ako imamo neizlječive bolesti, radi se o tome da podižemo brigom o svom zdravlju, čak i kod neizlječivih bolesti, dakle je kvaliteta života bolja i kod onih ljudi koji imaju neizlječive bolesti. Kod bolesti koje su izlječive ili koje se mogu zapravo trajno korigirati ili usmjeriti u pozitivnijem pravcu je još više taj osobni upliv, osobni izbor načina ponašanja naravno bitan. S druge strane, dakle, danas je dosta ovako često, ne danas, nego u zadnjih barem 20 godina, koliko ja ovako mogu pratiti, dosta je, dakle, usmjereno je na to vanjsko vrednovanje zdravlja, izgleda, da budemo u skladu s nekakvim proklamiranim trendovima, iza kojih opet stoji industrija, svakakva industrija, dakle od odjeće, obuće pa do farmaceutske pa do prehrambene. Dakle, hrpa se velika većina ljudi, dakle, podliježe tim da se novac zapravo troši na mnoge preparate koji su vrlo dvojbeni, dakle, o tome koliko utječu na naše zdravlje. Pa onda tu dolazimo do onog famoznog pojma različitih dijeta i slično. Ovdje mogu samo u načelu reći, dakle, da bi čovjek održavao nekakvu zdravu težinu, da bi održavao neki zdravstveni status odgovarajućim, da treba zapravo promijeniti stil života. Dakle, kod prehrane nije, ja ne govorim da neke dijete, a ima ih, nedavno sam ih otprilike gledao, imate jedno 50-ak dijeta, negdje u nekim brojevima imate i 80 dijeta, dakle stalno se pojavljuju nekakve nove, revolucionarne i tako dalje, a u osnovi zapravo se radi o promjeni prehrambenih navika i o disciplini prilikom unašanja jela. Dakle, tu postoje naravno neke smjernice, neke stvari koje treba naravno pratiti, ali ne treba robovati ničemu. Dakle, robovanje bilo kakvoj dijeti, stilu prehrane, prelazi opet u jednu krajnost, kao što je jedna krajnost kada se uopće ne brinete o svom zdravlju i izgledu, a druga je kada robujete bukvalno svakom zalogaju hrane koje ćete pojesti. Dakle, opet se radi tu o jednom izboru između više mogućnosti, a uvijek se treba osloniti na zdrav razum i na naravno neke smjernice koje vrlo lako možete naći u literaturi, ja bih ovdje rekao u medicinskoj literaturi koja nam je svima dostupna, ako ništa, dakle, kroz literaturu koja imate u našoj lokalnoj knjižnici koliko hoćete, nutricionizam, prehrana i tako dalje, uz malo truda čovjek može jako dobro korigirati svoje prehrambene navike. Još jedna stvar prije malog predaha u emisiji je takozvana zahvalnost. Dakle, da bismo se dobro osjećali u smislu životne samoaktualizacije, da bi se dobro osjećali, dakle, u ostvarenju nekih životnih ciljeva i u ostvarenju potreba koje svaki čovjek zapravo ima, ali su te potrebe individualne, da tako kažemo, hijerarhijski organizirane, trebamo biti zadovoljni, dakle, na stvarima, zahvalni. Zahvalnost je jako bitna stvar. Dakle, zahvalni. Ljudi jako često zaboravljaju biti zahvalni na malim stvarima. A te male stvari i nisu zapravo tako male. S jedne strane imate situaciju, dakle, da imate krov nad glavom, da imate hranu u tanjuru, da imate, ne znam, zdravo dijete, da imate neku bližu obitelj, relativno funkcionalnu, da imate određeni krug prijatelja ili da imate ljubav ili da imate posao. Dakle, to nisu nimalo male stvari, a posebice se to vidi na onog trenutka kada nešto od toga izgubite, kada izgubite trajno zbog bolesti, nesreće, izvanrednih situacija. Dakle, u tom kontekstu ta zahvalnost je nešto s čime se treba probuditi ujutro
i zahvalnost je nešto što nam treba biti prije zaklapanja očiju na večer prije spavanja. Sad ćemo napraviti kratki glazbeni predah, pa nastavljamo sa emisijom o životnim potrebama i na kraju ću govoriti o Maslovljevoj hijerarhiji, to jest piramidi ljudskih potreba. Dobar dan, poštovani slušatelji Prvokarlovačkog. Kao što znate, ja sam Ivan Delić. U prvom dijelu sam govorio o tome kako realizirati potrebe, odnosno kako realizirati životne ciljeve koji zapravo mi svi ljudi imamo slične potrebe, a realizacija tih ciljeva je na neki način različita. Dakle, u tom smislu je jako bitno taj naš osobni stav. U prvom dijelu sam govorio o tom jako bitnom izboru, dakle pozitivnog stava, orijentaciji na pozitivnim situacijama i na zahvalnosti. Na zahvalnosti onoga što imamo u životu. Dakle, na svjesnosti, zapravo ta zahvalnost ide iz svjesnosti o tome. Ono što jako je bitno, dakle, kod svih ljudi koji su ili koji su percipirani kao uspješni ili koji sami sebe percipiraju kao uspješni, je da ljudi vjeruju dakle, u vlastite sposobnosti. Dakle, mnogi uspješni ljudi, sad neću nabrajati milijardere, milijunaše i tako dalje, koji su nam u svakodnevnim vijestima i tako dalje, dakle, neki su, to jest velika većina njih su imali dosta težak uspon, dakle i put do tih miliona ili milijardi čak je bio jako trnovit i pun uspona i padova. I za razliku od velike većine ljudi, ti ljudi nisu prestali vjerovati u svoje sposobnosti i nanovo su se dizali. Otprilike malo ću parafrazirati jednu poznatu japansku uzrečicu, dakle ako padneš 8 puta, ustani 9. puta. Dakle, u tom kontekstu to zapravo govori o toj upornosti, o tome da ljudi ne odustaju lako. Dakle, ja ovdje ne govorim da treba pošto poto ustrajati, ali važno je ne odustajati, tu je razlika. A da ne bi odustajali, moramo vjerovati u sebe i da možemo neku situaciju riješiti. Ova COVID situacija koju smo, nažalost, bili u zadnjih nekoliko godina svi sudionici, dakle bez ikakve naše želje i volje za sudjelovanjem, nam je pokazalo dakle kada su ljudi emocionalno odsječeni od drugih ljudi, da imaju vrlo velike probleme. Dakle, tako u nekim emisijama sam spominjao da se povećala depresivnost djece i mladih adolescenata, da se povećala čak i suicidalnost donekle, da zapravo se može na kliničkoj razini, dakle, vidjeti ta situacija kada ljudi nemaju, kada nisu povezani kada s drugim ljudima, odnosno kada su bili odsječeni i fizički od druženja sa drugim ljudima, osim sa najužim krugom ljudi s kojima su mogli biti. Dakle, kada znamo svi poznati lockdown, trebalo bi ga zapravo što prije i zaboraviti, ali ga ovdje spominjem kao jednu veliku situaciju, dakle na razini svijeta, dakle gdje smo bili prisiljeni na mnoge deprivacije koje nam nisu prirodne. Zbog toga zapravo trebamo kao bića, dakle, tražiti da budemo emotivno ispunjeni svaki dan. Dakle, a to ne, dakle, život se ne sastoji od velikih situacija koje će se stalno velike i bitne stvari događati. Bitno je da uživamo u malim stvarima i da u malim stvarima nam život bude ispunjen zadovoljstvom, ljubavlju, poštovanjem. Dakle, to su male stvari. Možete s nekim prošetati, možete popiti kavu, možete, evo, ono što ja često ovdje spominjem, a zato što mi to, evo, lokalno imamo, prošetati uz Koranu, biti u nekakvom parku, čuti ptičice, dakle, uživati u nekoj prirodi koje neki nemaju. Dakle, mnogi nemaju ovakve stvari koje mi ovdje imamo, što nam, evo, da tako kažem, Bogom dano. Ono što treba reći, dakle, u tom kontekstu je i da je jako bitno da bismo se dobro osjećali, dakle, i bili samo realizirani, samo aktualizirani, je i druženje s drugim dragim osobama. Ovdje naglašavam dragim osobama, odnosno da trebamo napraviti sve što je u našoj moći da izlučimo one osobe koje su nam negativne, dakle, iz našeg života. Dakle, aktivno. Dakle, bez obzira da li se radi o rodbini, prijateljima, ne znam,
bilo kome poznanicima ili prijateljima na poslu, dakle trebamo nekako izabrati ljude s kojima nam je ugodno. Dakle, s kojima nam je ugodno, koji nam ne predstavljaju pritisak, od kojih nakon što se raziđemo ne osjećamo teškoću, ne osjećamo emocionalnu ili fizičku iscrpljenost, nego se osjećamo napunjenih baterija. To je jako dobro. Naravno, ljudi zaboravljaju na još jednu situaciju, a to je da imate vremena sami za sebe. Ovo nije egoistična priča gdje sam ja na vrhu svijeta, pa niko ne dodirljivi slično i niko ne može do mene, nego moramo imati, bez obzira na životne okolnosti, bez obzira na obveze koje imamo, moramo imati ispunjenu život na način da imamo vremena za stvari koje nas vesele. Dakle, nas kao osobe. Svatko od nas će to izabrati. Bez obzira, dakle, da li se radi o umjetnosti, o sportu, o slobodnom vremenu, o hobiju, moramo imati nešto što je za nas. Samo za nas i s čim mi sebi punimo baterije. To je jako, jako bitno. Neću sad govoriti što i kako, dakle, svatko od nas bira ono s čime se zapravo ispunjava. Uz te životne ciljeve, odnosno tu samoaktualizaciju, samorealizaciju, uvijek treba spomenuti i da želje idu uz te životne ciljeve. Ali želje sama po sebi su nezgodna kategorija. Ljudi ako nemaju želje svoje pod kontrolom, tada dakle, ih želje bacaju na razno razne kolosijeke u životu, često gube cilj i to je problem. I sada evo dolazimo do tih životnih ciljeva, dakle kako kojih ostvariti. Ono što ćemo zapravo postoje sad, ne idem u detalje jer bi jako dugo trajalo, dakle da postoje osobni, dakle unutarnji ciljevi i neki vanjski ciljevi koje se realizacija vidi puno prije, dakle puno prije vidite vanjsku realizaciju, recimo kada kupite neki auto, to je vanjski cilj koji ste realizirali. Ali kada ste unutar sebe sretni radi nekog postignuća, onda zapravo ljudi obično te unutarnje ciljeve u velikoj većini više vrednuju kao bitnije. No, spomenuo sam na početku, a s tim ću i završiti zapravo ovu emisiju, Maslovljevu hijerarhiju potreba ili Maslovljevu piramidu potreba. Maslov je bio američki psiholog koji je u jeku Drugog svjetskog rata napravio hijerarhiju potreba, dakle, od bazičnih, da tako kažemo, potreba, dakle bazičnih bioloških potreba, pa do najviših duhovnih potreba. Dakle, i tu je bio bitan taj termin samoaktualizacije, dakle da se čovjek dobro osjeća u vlastitoj koži, da se realizira u tim životnim ciljevima i ta zapravo piramida je postavljena kao po stepenicama gdje idete od najniže stepenice, naravno kao na vrhu te piramide. I ta piramida ljudskih potreba, dakle, sad ću ja nabrojati najbitnije stvari, dakle, u bazi svi ljudi imaju iste potrebe, da se razumijemo, a realizacija je naravno različita. Dakle, u bazi su fiziološke potrebe, dakle, bez kojih nitko ne može. Dakle, to je disanje, potreba za vodom, hranom i za spavanjem. Dakle, bez disanja za par minuta smo mrtvi, dakle bez vode smo mrtvi otprilike za 3 dana, bez hrane smo mrtvi za nekakvih 30 dana, a bez spavanja radili su neke gadne eksperimente tijekom hladnoratovskog razdoblja gdje su uskraćivali dakle i političkim zatvorenicima i nekim drugim spavanje, pa su evidentirali dakle da ljudi kada im uskratite kvalitetan i dugotrajan san, dakle, mogu i poludjeti, dakle, dignuti ruku na sebe, izvršiti suicid i halucinirati. Dakle, to su isto, dakle, to su te fiziološke potrebe, Maslow ih je stavio kao najniže, ne najniže, nego kao bazu te piramide, naslanjujući se na zadovoljenje tih prvih potreba, idu druge. Drugo je potreba za sigurnosti, to vam je da imate zdravlje, da imate posao, nekakve stabilne financije, da imate obitelj. Dakle, evo, tu su opet zdravlje, dakle, bez zdravlja ne možete ništa planirati, posao vam treba da biste evo, to mogli preživljavati, kupiti osnovne stvari, financije opet jedno ide sa drugim vezano uz posao i naravno obitelj. Svi mi moramo imati nekakvu bazu, bez obzira bili samci, ne bili samci, ali moramo imati neku bazu bliskih osoba koje su nam, dakle, ja bih tu rekao obitelj plus neki najuži prijatelji. Iza toga sljedeća stepenica se zove ljubav i pripadanje,
To je vrlo jednostavno, mislim nije jednostavno, dakle ljubav i pripadanje je da vas neko voli i cijeni ili da vi volite i cijenite nekoga, ali tu nije samo intimna ljubav i pripadnost, nego je tu i obitelj i prijateljstvo, dakle i intimni partneri. Iza toga je potreba za poštovanjem, to je samopoštovanje i poštovanje drugih, u grubo rečeno, i poštovanje od drugih, dakle da nas i okolina poštuje. I na vrhu te hijerarhije potreba, dakle Maslov je stavio samo aktualizaciju. Samo aktualizacija ima više duhovnih kategorija u sebi. Jedno je dakle moralnost, kreativnost, spontanost, rješavanje problema i prihvaćanje zdravorazumskog, dakle, života. Uživanje zapravo u životu. Evo, ovo je u grubo bila emisija o tome kako se samo aktualizirati, kako se realizirati i kog zanima, dakle, može malo proučiti, dakle, Maslovljevu hijerarhiju, odnosno piramidu potreba, koja je, evo, napravljena polovicom Drugog svjetskog rata, ali i dan danas drži vodu i predstavlja jedan jako dobar, dakle, kao jednu metu koju svako treba težiti. Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.